بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. نستعمل الجوهر فوق الكنز ابن كيم رحمه الله تعالى مدارج السالكين. Znači tim vrstama ljudi koje on spominje, koji se ogriješili, koji griješe, pa je to bila osma grupa. Zadnji put smo spominjali osmu grupu. Ljudi koji griješe po pitanju tevhida, tevhidu esma wa sifat, a sada ovdje spomenuje autor knjige Ibn Kajim Rahimahullah i rekao svako pojedino njegovo ime ima vid robovanja karakterističan za njega. Znači za Allaha subhanahu wa ta'ala, u smislu znanja, spoznaj duhovnog stanja. Znači da saznaš značenje toga Allahovog imena i tog svojstva, da to spoznaš, a to se može samo putem objave, ne može doći neka objava na srce i nešto što zagovaraju do bandije tabrigije i ove ihvanđije sufije i ove jeli, originalne takozvane sufije, starogrčku mitologiju što koriste u svom vjerovanju i što kradu u vjerovanju iz Biblije i Rafidija isto tako. Kaže, dalje, najpotpuniji oblik robovanja ima onaj ko robuje Allahu subhanahu wa ta'ala sa svim njegovim imenima. Znači sa svim imenima i svojstvima koja čovjek može spoznati. To je znači ono imena koje Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo u Kur'anu o sebi i kao što je spomenuo, znači isto po objavi, znači Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu. Znači to su Allahova imena i Allahova svojstva koja mi vjerujemo i koja mi potvrđujemo, znači sve ono što je došlo Kur'anom i sve što je došlo hadisom, znači tu se mi zadržavamo, znači ne govorimo onome što mislimo da jeste, niti smo neopredijeljeni. Niti ćemo reći, eto mi ne znamo, znači mi ne znamo stvarnost toga, zato što to ne možemo porediti sa osobinama ljudi. Znači to je Allahove svojstva i osobine se ne mogu porediti, Allahova imena ne može imati neku od ljudi. Ali mi znamo šta znači, znači kad se kaže Rahim, kad se kaže Rahman, znamo znači da je ime Rahman i da je osobina, da je svojstvo znači rahma, milost. Da je Allah subhanahu wa ta'ala svemilosan i da je osobina njegova milost. Znači nećemo reći da je to milost kao kod ljudi i nećemo reći da to uopšte nije milost. I nećemo reći da milost znači nešto drugo ili nećemo reći da je milosti bez milosti. Znači nećemo takve stvari nebuloze, nego ćemo ostati na onome na čemu su bili ashabi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a za njih je Allah subhanahu wa ta'ala rekao ba'da uzu billahi minashaitanir rajim kuntum khayra ummatin ukhrijat linas, vi ste najbolji umet, najbolji ljudi koji se ikad pojavio. I radijallahu anhu wa radwan, i Allah je zadovoljan s njima, oni su zadovoljni sa Allahom. To je znači kad se sva imena nauče, znači da savlada to, da živi po tome, da se pokorava, da obožava Allah subhanahu wa ta'ala preko toga, znači preko imena, znači da u dovi spominje kad traži, a smije da traži, da samo čini dovu, jeli, da samo dovi, da samo traži od Allah subhanahu wa ta'ala. Dova se ne smije upućivati stvorenjima, ali je dozvoljeno da neko od nas uči za nas dovu. To je dozvoljeno, znači da neki musliman uči dovu da Allah pomogne muđahide, da Allah pomogne alime, da Allah pomogne dobre vjernike i tako dalje, da ih sačuva od zla. I svaki put kad to čovjek uči, melek kaže njemu, znači i tebi isto, znači melek kaže na njegovu dovu amin. Znači to možemo, a ne možemo mi tražiti sada od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem da uči za nas. Dok je bio živ, onaj koji je imao šanse, koji je imao mogućnosti, koji je bio počinjen da ga sretne, da bude u njegovom društvu, je mogao da pita, znači da traži tako. A inače danas da neko traži od čovjeka koji je znači preselio na ahiret, koji nije živ, koji je umro, da traži od takvih ljudi ko što ovi rade, ove sekte traže, jeli, od svojih šejhova mrtvih iz kabura, to znači ne može. Takvi su kafiri, oni znači čine širk u dovi, oni su mušici zato što dovom obožavaju nekoga drugog osim Allaha subhanahu wa ta'ala. Put savršenih tih najboljih ljudi koji su krenuli putem vjere, putem islama, putem istine, koji vodi u dženet i vodi Allahom zadovoljstvu subhanahu wa ta'ala, taj put je, kaže, iz samoga Kur'ana, a to Ibn Kajim spominje, jeli ajet وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَدْعُوهُ بِهَا, Allah ima lijepa imena, pa zovite ga njima, znači dovite sa njima,
tražiti od Allaha subhanahu wa ta'ala, znači sa tim raznim Allahovim imenima. Znači čovjek treba da nauči kako da dovi, da ne kaže, na primjer, ja Rahman, ja Rahim, znači o svemilosni, o milostivi, samilosni, da ne traži, da ne kaže to, pa onda kaže kazni neprijatelje. Nego kad spominje milostivo, kad spominje milost, onda da kaže jeli, da traži oprost. Znači mora da nauči da dovi. Da ne kaže ti si onaj koji žestoko kažnjava pa mi oprosti. Nego ti si onaj koji je milostiv pa mi oprosti. Znači da nauči isto kako će koja dova biti na mjestu. Znači ovo su opet manje greške. Ali ovo spominju islamski učenjaci. Znači zato što je to bazirano sve na sunetu Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Spominje se znači dovi Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Znači ti si onaj koji voli da oprašta, koji oprašta pa mi oprosti. Pa ne kaže ti si onaj koji žestoko kažnjava pa mi oprosti. Znači da ne bi bilo greške, je li tako treba da se nauči. Znači treba se isto, kao i svaka stvar u islamu, treba se znači naučiti i doviti. Treba znači čovjek da nauči da dovi. Kaže isto u stihovima ovdje pjesnik, znači obično su pjesnici spomenuti u Kur'anu, šuara u negativnom kontekstu, ali imaju i dobri pjesnici, znači oni koji čine dobro i koji ne lažu u svojoj priči i ne tamo blude po dolinama, kao što se spominje u Kur'anu da radi ovi nevjernički pjesnici, znači ne smije da laže pjesnik, mora da se drži istine, pa su rekli neki od njih, ponekad ono što ljudi ne vole bude razlog stjecanja onoga što vole. Jer tako ima istine u ovome stihu što su rekli. Kaže, zajedno sa onim što uzrokuju imaju četiri vrste, oni koji su prijatni i koji dovode do nečega prijatnog. Kaže, oni koji su neprijatni i dovode do nečega prijatnog, u domenu ovih dviju vrsta jesu svi Božji propisi i odredbe, znači, u odnosu na ono što on voli i što on ne voli. Tako ovdje navodi, znači, Ibn Kajim rahimehullahu ta'ala. I onda spominje treću vrstu, kaže, to su oni koji su nemili uzroci za nešto. Znači uzročnik nešto je nemilo, koji uzrokuje nešto isto tako loše, isto tako nešto nemilo. I onda ima, kaže četvrti, oni su, koji su mili, nešto što je drago, čovjek koji dovodi do nečega nemilog. Znači ove su četiri varijante, jeli, dobro do dobrog, ili prijatno do prijatnog, loše do lošeg, neprijatno znači do neprijatnog, i nešto neprijatno, nemilo što vodi u nemilo, i nešto, jeli, četvrto kao što navodi, znači ono milo što vodi do nemilog, znači sve varijante ovdje spomenuo. Kaže ova dva uzročnika, ova dva zadnja, to jeste ono nemilo što vodi u nemilo i ono milo, ono drago, dobro što vodi do nemilog, kaže ova dva uzročnika ne mogu se dovoditi u vezu sa njim, znači sa Allahom subhanahu wa ta'ala, jer konačne svrhe u njegovim propisima i odredbama zbog čega i nije stvorio ono što je stvorio i nije odredio ono što je odredio osim da budu realizirani, ne mogu biti drugčiji osim njemu mile i njemu za, njegovom zadovoljstvu. Znači ovo u teoriji nego što može biti, ali sve to znači vodi da i od nečega neprijatnog bude nešto prijatno i od nečega neprijatnog da vodi prijatno. Znači uvijek Allah subhanahu wa ta'ala blagi i milostivi, znači takvi su njegovi propisi. Znači nešto volite bude loše po vas, a nešto ne volite, nešto volite bude loše po vas, a nešto ne volite bude dobro po vas, jeli vi ne znate, Allah zna, kao što se spominje u Kur'anu, jeli po pitanju džihada isto. Znači svi ti propisi vode, nebitno da li su u početku, da li se nama čine jeli neprijatni, oni vode prema nečemu dobrom, takva je znači vjera. Allah subhanahu wa ta'ala neće znači propisati nešto što je loše, neće dati nešto da je završetak toga loše. Znači to bi bilo suprotno Allahove pravdi, kao što je znači obećanje u hadisu Kudsiju, da Allah subhanahu wa ta'ala kaže da je sebi zabranio znači nepravdu. Znači Allah subhanahu wa ta'ala je pravedan i ljudi su nepravedni prema samim sebi. Također spominje rad oblike pokornosti i dijela kojima izražava se znači njegova jedinost, jedinstveno znači teuhid, i koji su to jeli uzroci koji vode i dovode do te milosti i svakako rezultiraju, bude rezultat toga nagrada od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa ili nagrada na dunjaluku, ili nagrada na ahiretu, ili nagrada i na dunjaluku i na ahiretu.
A također, nevjerniku je znači